Ćao svima, sada uradimo malo primjer gdje imamo prodaja na transport, recimo da li je to autobuski bilet u jedan ili oba pravca ili avionski bilet, nije to bitno, to radimo u transport. Isto razlikuje se od klasičan aranžman, pošto nemamo tu hotel, nemamo broj noćenja i tako dalje. Samo unosimo, počinjamo novi booking, kažemo da je u oba pravca, recimo da je to 1. decembar do 5. decembar, da je grad Barcelona, da je cena 259 eurima. Možemo da koristimo elektronski potpis ukoliko bi htjeli da na putnik šaljemo ugovor na email, da to potpiše. Imamo uplata 10.000 dinara, ostatak 20.000 i kažemo da je postojeći putnik Dragan i sada izaberemo transport, da je ovo avion. Možemo da dodamo njegov lista putnika ili ne, to kako želimo. Radimo rezervaciju, sistem generiše nama ugovor i priznanica, ovo možemo zatvorimo i evo ja. Rezervacija je tu. Ukoliko bi htjeli da nešto promenimo, primjer da sklonimo iz putna lista, ako nama to ne treba, samo ovako to radimo i to je to. Hvala vam puno.